što se tiče predsjednika koji je porazio sve kandidate opozicije, to je tačno, isto onoliko koliko je tačna vaša teza da Srbi glasaju DPS. Dakle, sve izbore koji su ovdje održani od 90. godine do danas obilježila je brutalna izborna krađa. Vas niko ne glasa iz ubjeđenja, niti zbog vaše politike i ideologije, nego vas glasaju ili crnogorski nacionalisti ili interesđije. Dakle, to je aksiom. To su glasači DPS-a. Oni koji su se opredijelili da se iskazuju kao Srbi, oni su svjesno izabrali put stradanja da budu opozicija. Ko je prodao vjeru za večeru, ko je iz interesa? Ja gledam ovdje mnoge koji su bili članovi crkvenih odbora 90. koji su danas Crnogorci iz interesa. Dakle, ovdje ima i ljudi koji su zaista iz ubjeđenja Crnogorci bili to 90. i njima svaka čast. Ali oni koji su bili, koji su jurišali na Dubrovnik, koji su autori pjesme "Gledao sam sosojnika, dim od grada Dubrovnika, a sad mi se javlja želja da ga rušim iz temelja", to su ljudi u Demokratskoj partiji socijalista. Bili veliki Srbi, a postali iz interesa Crnogorci. Dakle, glasaju vas ili interesđije ili crnogorski nacionalisti. U ostalom, najjednostavnijom analizom može se pokazati po broju osvojenih glasova, koliko ljudi glasa opoziciju, koliko DPS, nacionalna struktura, to je sve jasno. Dakle, potpuni je paradoks i ono što se zove kontradiciju i na dijekto, da neko se piše Srbina glasa DPS. Pa on je Srbin zato što neće da bude vlast, što će da strada, što će da bude opozicija, jer mu je važnija vjera i identitet od sitnih privilegija, za koje se ide u vašu partiju. Tamo se ne ide iz ubjeđenja, nego iz interesa. To je elementarna stvar koju svak zna. A što se tiče da je Filip Ujanović sve porazio, pa on je sam priznao poraz kad je bio Lekić predsjednički kandidat. I onda ste ga i bukvalno, fizički izgurali na binu i rekli, diži ruke, maši rukama, pobjedio si, ne brini, i tako dalje. To svak živi i zna. Dakle, o vašim pobjedama, one su sve zasnovane na krađama. Tu nema pobjeda. To su brutalne izborne krađe i mahinacije. I to je, što se kaže, naučno dokazano. A da Srbi glasaju DPS, to ne da je naučna fantastika, jer se u naučnoj fantastici nešto ostvari kasnije, nakon izvjesnog vremena, nego čista fantastika. Ili još bliže, epska fantastika. To su te mitsko-epske predstave o vašem multikulturalizmu i da ste vi stranka građanska, vi ste nacionalistička stranka. I sprovodite jedan nacionalistički program koji razumijeva diskriminaciju Srba.